Gledajući, uzimajući u obzir kompletno i ukupan nivo po naših potraživanja i ukupno stanje našeg duga, mislim da ne bi se smelo doći u situaciju da početak grejne sezone bude ugrožen. Da ove obaveze koje smo preuzeli da ćemo u potpunosti izmiriti. Naravno, uz apel potrošačima da u skladu sa svojim mogućnostima izmire obaveze, mi smo dali i mogućnost, to smo već i javno oglašavali, da korisnici koji nisu mogućnosti da do kraja jula izmire obaveze, da dođu u toplanu, da se napravi određen dogovor, da se prolongiraju obaveze kako bi izbjegli sve ove troškove u kojima sam malo pregovorio.